Prvi dani decembra već po običaju posvećeni su podsjećanju na dešavanje iz Drugog svjetskog rata kada je oslobođena naša opština i naš grad. Ove godine obeležavamo dakle već 77. godišnjicu od tih događaja, naravno u čast i u slavu oslobodiocima, onima koji su svim kasnim generacijama omogućili da žive u slobodi. Mi ćemo da organizujemo dakle priredbu pod nazivom Amateri svome gradu. Kao što sam naziv kaže, učestvuju oni koji iz ljubavi pre svega su članovi kulturno-umetničkih društava i ostalih ustanova kulture. Dakle, svi zajedno ćemo se okupiti u subotu 4. decembra ovdje u sali Koca sa početkom u 19 časova. Biće to eto veče folklora i veče pesama kojim ćemo se dakle odužiti, kao što rekoh, svima onima koji su pali za slobodu. Eto, bit će to i neka prethodnica Danu grada 6. decembru koji ćemo obeležiti u ponedjeljak svečanom akademijom.